Odlukom vlade Srbije za načelnika Raškog upravnog okruga imenovan je Stefan Adžić iz Kraljeva. Stefan Adžić rođen je 1996. godine u Prištini. Osnovnu i srednju školu završio je u Kraljevu. Master akademske studije završio je na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo Univerziteta u Kragujevcu i time stekao stručni naziv master inženjer mašinstva. Od 2021. godine zaposlen je u Elektroprivredi Srbije. Nakon završenih master akademskih studija, upisao je doktorske akademske studije na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo Univerziteta u Kragujevcu na katedri energetika i zaštita životne sredine. Trenutno je doktorand na istom fakultetu. Do sada objavio je nekoliko stručnih radova koji su predstavljeni na međunarodnim naučnim skupovima i objavljeni u domaćim naučnim časopisima. Na lokalnim izborima 2020. godine izabran je za odbornika u Skupštini grada Kraljeva. U istom mandatu, u periodu od 2022. do 2024. godine, obavljao je funkciju šefa odborničke grupe u Skupštini grada Kraljeva. Nakon održanih parlamentarnih izbora 2022. godine, izabran je za narodnog poslanika u 13. sazivu Narodne skupštine Republike Srbije. Na poslednjim vanrednim lokalnim izborima izabran je po drugi put za odbornika u Skupštini grada Kraljeva.